Za 50 porodica slabijeg imovinskog stanja predstavnici muslimanskog humanitarnog društva Merhamet Sandžaka u saradnji sa Međunarodnom humanitarnom organizacijom One Nation obezbedili su pakete pomoći koji su dokaz da ove organizacije, pored Novog Pazara i Sjenice, brinu i o muftačnima u opštini Tutin. Pre svega, ja bih da se zahvalim predstavnicima muslimanskog humanitarnog društva Merhamet Sandžak, kao i predstavnicima humanitarne organizacije One Nation iz Velike Britanije. Oni su danas u Tutinu podelili preko 50 paketa sa osnovnim životnim namirnicama za porodice koje su slabijeg imovinskog stanja. I ovo je druga po redu ovakva aktivnost, odnosno ovakva vrsta pomoći za opštinu Tutin od strane ovih donatora. I meni je zaista drago i zaista sam veoma zahvalna što su oni prepoznali koliki je u stvari značaj, koliki značaj ovakva pomoć ima za opštinu Tutin. Nažalost, opština Tutin ima još mnogo porodica kojima je ovakva pomoć potrebna i ja se nadam da će donatori u buduće da imaju još ovakvih aktivnosti i da će ovakve akcije da budu češće, pa nadam se makar i jednom mesečno u opštini Tutin. Evo, Merhamet već u akciji sa organizacijom One Nation sprovodi već drugu godinu. I mi smo od njih tražili da pojačaju intenzitet davanja, obzirom da imamo veliki broj ne samo u Novom Pazaru, već u Tutinu i Sjenicu korisnika. Svakim danom, pogotovo situacija koja je sada nastala, sve veći i veći broj se korisnika javlja za humanitarnu pomoć. Mi smo ovoga mjeseca 50 paketa odvojili sa životnim humanitarnim namirnicama i sa higijenskim sredstvima koji su paketu vrednosti 3500 dinara. Nadam se da ćemo nastaviti svakog mjeseca da pokrivamo i područje Tutina sa humanitarnom pošiljkom.